Prva službena domaća utakmica nogometaša Bosne nakon ulaska u prvu ligu federacije. Bosna Goražde, derbi drugog kola na stadionu Luke. Nedjelja 16. august, 17 sati. Nakon trijumfa u Čapljini, žuto ljubičasti nastavljaju niz. Dođite da slavimo zajedno. Bosna Goražde, derbi drugog kola prve lige federacije. Nedjelja 16. august, stadion Luke, 17 sati. Budi Bosna!